U toku je javni poziv za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u 2023. godini, a pravo prijavljivanja imaju državljani Republike Srbije starosti od 19 do 30 godina koji ispunjavaju uslove konkursa. Više informacija mogu dobiti na internet stranici Ministarstva odbrane ili u Centru Ministarstva odbrane Zrenjanin u Zrenjaninu na adresi Gundulićeva BB gde mogu podneti prijave. Posle potpisivanja ugovora koji definiše prava i obaveze obe strane, kandidat odlazi u neke od centara za obuku Vojske Srbije. Zakon o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi propisuje da služenje vojnog roka traje 6 meseci. Služenje vojnog roka sa oružjem jedan je od preduslova za zasnivanje radnog odnosa u jedinicama Vojske Srbije u statusu profesionalnog vojnika.